Danas ćemo jedan pojam iz sveta koji nas okružuje da povežemo sa geometrijom. To je pojam težišta ili centra mase. Podsjetimo se da je jedna od vaših omiljenih igara u parku – klackalice. Sigurna sam da ste se bar jednom klackali u parku i sigurna sam da ste bar jednom uspjeli sa svojim drugom da uspostavite ravnotežu i oboje ostanete u vazduhu, zar ne? Ako recimo uzmete gredu i postavite na oslonac, moći ćete da nađete njen centar mase i ona će prestati da se klacka. A onda, ako bi dodali neku ciglu na jednom kraju te grede, onda bi morali da pomerimo oslonac ako bi htjeli da ponovo nađemo njen centar mase. Danas ćemo pokušati da nađemo centar mase ili težište proizvoljnog trougla. Da bismo to uradili, krenut ćemo od nečeg jednostavnije. Krenimo od duži. Težište duži je njeno središte. Dakle, ako imamo jedan oslonac u obliku ovog jednokokrakog trougla i ako hoćemo da postavimo duž tako da se ne klacka, to će morati da bude baš na ovaj način. Tačka T će biti središte duži MN i predstavljaće njeno težište, odnosno njen centar mase. Na taj način naša duž će biti ravnoteži i neće se klackati. A težište duži ćemo naravno odrediti pomoću simetrale duži. Definicija. Duž koja spaja središte stranice sa naspravnim temenom zove se težišna duž. Ako je dat trougao ABC, težišnu duž ćemo dobiti na sljedeći način. Povučemo simetralu duži AB, dobijemo tačku C1. Simetralu označite sa malim s u indeksu C, zato što odgovara temenu C, odnosno stranici C, i spojite teme C sa tačkom C1. Dobit ćemo težišnu duž TC. To je težišna duž koja odgovara temenu C i stranici C koja je jednaka, u stvari, duži AB. Tada je CC1 jednako TC, težišna duž koja odgovara, naravno, temenu C i stranici AB. U preseku težišnih duži nalazi se težište trougla, tačka T. Ako je dat trougao ABC, najprije ćemo da nacrtamo težišnu duž TA. Znači, povučemo simetralu duži CB i onda možemo da povučemo duž TA. Zatim simetrala stranice CA, dobijemo središte duži CA, spojimo sa tačkom B i dobijemo težišnu duž TB. I posljednja, nađemo simetralu duži AB, spojimo sa tačkom C i dobijemo težišnu duž TC. Presek ove tri zelene duži jeste tačka T, težište trougla. Znači TA presek TB presek TC je tačka T. Sada ćemo izvoditi glavnu osobinu težišta, za koju ćete mi sada verovati na reč ili ćete možda pokušati da to i dokažete. Problem nije toliko težak, ali je više za dodatnu nastavu nego za redovnu. Dakle, ako vam je dat trougao ABC i sve tri težišne duži TA, TB, TC i naravno težište trougla T, onda znamo sigurno da važi sljedeće. Težište trougla T deli težišnu duž trougla u odnosu 2:1. Što to konkretno znači? Znači da je AT prema TA1 isto što i BT prema TB1 isto što i CT prema TC1 jednako 2:1. Razmera 2:1 znači da je prva duž duplo duža od druge duži. I iz ove razmere možemo da zaključimo i sljedeće. Možemo da zaključimo da je cela težišna duž AA1 jednaka 3TA1, odnosno da je BB1 jednako 3TB1, odnosno CC1 jednako 3TC1. Sljedeći zadatak nam je da konstruišemo težište oštrouglog trougla, težište pravouglog trougla i težište tupouglog trougla. Prvi zadatak za danas nam je da konstruišemo težište oštrouglog trougla. Proizvodnog oštrouglog trougla, tako da ćemo prvo da nacrtamo neki oštrougli trougao. Okay. Označimo temena, teme A, teme B, teme C. Konstruišemo najprije težišnu liniju TC iz temena C. Sada nam treba nam šestar i prvo nalazimo središte duži AB, a to je obična simetrala. Znači, otvor šestara veći od pola stranice. Nacrtamo luk sa jedne strane i sa druge strane. Šestar postavimo u teme A. Luk sa jedne, sa druge strane. Pomerimo šestar da nam ne smeta. Lenjer. I sada ću povučem samo kratku simetralu, tako da odavim središte duži. Neću da idem skroz do gore. Ovako. Ova tačka ovdje je tačka C1. Ok.
Na ovaj način smo dobili prvu teričnu dušu, tako što ćemo spojiti C i C1. Znači uzmemo lenjer od tačke C do tačke C1 i evo naše prve težišne duži. Tako. Zatim, simetrala duži CA, recimo. Otvor šestera opet veći od pola duži. Luk sa jedne strane, sa druge strane. Šestar u drugoj tački, luk sa jedne, sa druge strane. Vodite računa o tome koji luk je bio za koju stranicu. Pomerimo šestar, uzmemo lenjer i opet povučem samo kratku simetralu, znači samo da odredim tačku B1 u ovom slučaju, a onda ćemo spojiti tačku B1 sa temenom B. Treću težišnu duž mogu da dobijem i tako što iz tačke A povučem pravu koja prolazi kroz presek dužih težišnih linija koje smo već nacrtali, težišnih linija CC1 i težišne linije BB1. Tako da ćemo mi to da iskoristimo. Znači, iz tačke A kroz presek težišnih linija TB i TC. Dakle, ovo je tačka T. Težište oštrouglog trougla. Drugi zadatak nam je da konstruišemo težište pravouglog trougla. Znači, nacrtat ćemo proizvoljan pravougli trougao. Označimo temena. Kod pravog ugla ide teme C, a onda ide teme A i teme B. Krenimo od težišne linije koja odgovara, recimo, hipotenuzi. Šestar. Otvor šestara je veći od polovine hipotenuze. Luk sa jedne strane, sa druge. Šestar postavite u tački B. Luk sa jedne, sa druge strane. I onda možemo da povučemo simetralu duži. Ali kao i u prethodnom zadatku, nećemo povući celu, nego samo tako dovoljno, samo onaj deo koji nam dovoljan da odredimo središte hipotenuze. Ova tačka ovdje se zove tačka C1. Povučemo težišnu liniju TC. A sad ćemo da se prisjetimo i šta je u stvari središte hipotenuze za pravougli trougao. Da li se neko seća? Tako je, to je centar opisane kružnice. A ako je C1 centar opisane kružnice, to znači da je C1B isto što i C1A, naravno, pošto je C1 središte hipotenuze. Međutim, ako je ovo centar, onda kružnica koja kreće, kružnica čiji je centar tačka C1, prolazi i kroz tačku A, i kroz tačku B, i kroz tačku C. Što znači da je C1B isto što i C1C, to je težišna linija TC, kod pravouglog trougla jednaka je polovini hipotenuze. Nama treba još jedna težišna duž da bi odredili težište, šestar. Recimo da uradimo simetralu stranice B. Otvor šestara veći od polovine, ali nema potrebe da bude veći od stranice. Luk crtamo sa obe strane, šestar u tački A, luk sa jedne i sa druge strane. Pomerimo šestar da nam ne smeta. Odredimo središte stranice B, a onda samo spojimo teme B sa dobijenom tačkom B1. Treću težišnu duž, naravno, ćemo dobiti na isti način kao i u prethodnom zadatku. Iz temena A ćemo samo povući težišnu liniju koja prolazi kroz presek prethodno dve prethodno konstruisane težišne linije. Znači, po treću težišnu duž crtamo tako što je spojimo teme sa težištem koje smo dobili. Evo ga, presek težišnih duži, tačka T. U pravouglom trouglu težište se nalazi unutra, kao i kod oštrouglog.
Ali ono što je zanimljivo kod prvog utrogla jeste da je težišna duž TC, težišna duž koja odgovara hipotenuzi, jednaka polupriječniku opisane kružnice. To jest, jednaka je polovini hipotenuze. I ostao nam je još jedan zadatak, te da konstruišemo težište tupouglog trougla. Dakle, dat nam je proizvoljen tupougli trougao, teme A, teme B i teme C. Konstruisat ćemo težišnu duž koja odgovara temenu C i težišnu duž koja odgovara temenu B. Šester postavimo u teme A, otvor šestera veći od polovine, luk sa gornje i sa donje strane duži, šester u temenu B, dva luka, pomerimo šester, lenjer, da odredimo središte duži, znači dovoljno je samo malo, ne treba nam cijela simetrala, a onda idemo iz temena C i nacrtamo težišnu duž TC. Prva, idemo na semitralu duži AC, veći od pola, znači otvor šestera veći od pola, crtamo luk sa gornje i sa donje strane, šester vratimo u teme A, luk sa jedne i sa druge strane, poverimo šester da nam ne smeta, naravno lenjer, kratka simetrala, a onda dobijenu tačku spojimo sa temenom B. Označimo sa tačke koje nismo još uvek. Ovdje je tačka C1, tačka B1, a presek ovih težišnih duži je tačka T. Treću težišnu duž, kao i u prethodnim zadacima, dobit ćemo samo spajanjem tačke temena A, spajanjem temena A i tačke T. Tačka A1. Kao što vidite, ni ovdje, kao ni kod oštrouglog trougla, nije bilo nikakvih specifičnosti vezanih za težište trougla. Za kraj, zaključak. Težište trougla se uvijek nalazi unutar trougla. Težište trougla deli težišnu liniju u odnosu 2:1 i težišna duž pravouglog trougla koja odgovara hipotenuzi jednaka je poluprečniku opisane kružnice tog trougla. To je ono što glavno što treba zapamtite za težišne linije i za samo težište trougla. A na kraju ću vam predložiti jedan eksperiment. Pokušajte da od kartona napravite neki trougao, važno je da bude malo deblji karton tako da se ne savije, i onda njegovo težište odredite konstruktivno. A zatim pokušajte da ga izbalansirate na vrhu olovke. Toliko za danas. Pozdrav!